Učenici i nastavnici iz osnovne škole u Kozarcu 12 godina čekali su na rješavanje problema grijanja ove obrazovne ustanove. Nova kotlovnica puštena je u rad, đake su dočekale tople učionice. Prije je bilo hladno, u školu nisi moglo obloći, jakno, buće, šope je bilo hladno. Zadnji spratovi, treći spratovi bili jako hladno, onda smo išli u druge učionice i onda su kasnije smo dobili novo grijanje, baš je bilo sad toplije, bolje nego prije. Bilo je hladno, malo hladnije nek sada, ali je sad toplije. Mi čak dva dana nismo ni dolazili u školu zato što je bilo pohladno, ali je sad puno bolje. Radovi vrijedni oko 220.000 maraka protekli su u dvije faze. Sredstva su obezbijedili Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske i UNDP. Nekadašnji gubici u sistemu sada su prošlost. Sistem je bio star, voda se konstantno gubila, znači nekih 500 do 600 litara tople vode svaki dan se gubio. Naravno, trošilo se više energije, radnici su imali više posla, čak smo morali angažovati dva radnika na održavanju grijanja. Bilo je veoma teško. Kotlovnica je potpuno nova i oko 80% znači celokupnog sistema, radijatora, cijevi su nove. Ministarstvo je u ovaj projekat uložilo cirka 55.000 komunalnih maraka zajedno sa UNDP-om. Ovaj projekat vrlo značajan iz toga razloga što se radi o školstvu, obrazovanju. Drugo, što se radi o povratkoj populaciji i stvaranjem uslova da djeca imaju normalne uslove za bolje odvijanje školske nastave ovdje u osnovnoj školi Kozarac u Kozarcu je svakako jedan veliki uspjeh. U školi u Kozarcu u toku je i realizacija projekta Energetska efikasnost koji za cilj ima uštede energenata. Evropska unija će uložiti oko 350.000 km, znači radi se izmjeni stolarije, postavljanju stiropora i nove fasade. Osnovnu školu u Kozarcu pohađa 350 učenika od 1. do 9. razreda.